Dobar dan, ja sam Bojana Obradović sa Tehnološko-metaloškog fakulteta i prvo bih želela da se zahvalim kolegama iz Privredne komore Srbije, posebno koleginici Violeti Đorđević, za organizaciju ovog stručnog webinara i mogućnost da predstavimo naše istraživanja na Tehnološko-metaloškom fakultetu i projekat Twinning to Excel Materials Engineering for Medical Devices, Excel Matter, koji je dobio finansiranje u okviru programa Horizont 2020. Kao što i naziv ovog projekta kaže, cilj je da se preslika znanje u materijalima i istraživanjima biomaterijala iz naših partnerskih institucija na Tehnološko-metaloški fakultet da bi došli do novih medicinskih sredstava. Naši partneri su Univerzitet Aalto u Finskoj, Univerzitet Istočnog Pijemonta u Italiji i AO Institut Davos u Švajcarskoj. Projekat je počeo 1. novembra 2020. godine, traje 3 godine, a budžet je oko 880.000 evra. U ovom projektu učestvuje 6 grupa sa Tehnološko-metaloškog fakulteta, a takođe i više grupa iz naših partnerskih institucija, tako da saradnja na projektu omogućava i kontakt sa ovim i partnerskim institucijama u inostranstvu. Projekat je proizašao iz sagledavanja istraživanja na fakultetu i to posebno u oblasti istraživanja biomaterijala za određene namene, kao što su dentalni materijali, ortopedski implantati, zatim obloge za rane, kao i sistemi za kontrolisano otpuštanje i dostavu lekova, gde možemo da kažemo da je Tehnološko-metaloški fakultet jedna od vodećih institucija u zemlji, gde se sintetišu i istražuju različiti biomaterijali na bazi kako neorganskih materijala, tako i polimera, a i različitih aktivnih agenasa kao što su nanočestice različitih metala, zatim različiti bioaktivni ioni, zatim terapeutski aktivne supstance i tako dalje. Tako da na fakultetu se razvijaju kompoziti koji sadrže različite terapeutski aktivne agense i kompozite takođe sintetišemo primenom različitih metoda dobijanja, tako da je na taj način moguće dobiti bioaktivne biomaterijale različitog sastava, različitih struktura u različitim oblicima koje onda imaju i različite karakteristike. Fakultet je takođe jak i u fizičko-hemijskoj karakterizaciji dobijenih biomaterijala, tako da koristimo skenirajuću elektronsku mikroskopiju, transmisionu elektronsku mikroskopiju, infracrvenu spektroskopiju, zatim rentgensku analizu, mehaničku karakterizaciju, nanoindentaciju i termičku analizu i tako dalje. Međutim, kada dođemo do sledećeg koraka i sledeće faze, a to je biološka karakterizacija biomaterijala, onda se vidi da je ovde fakultet i studije na fakultetu su veoma ograničenog obima. Tako da ovo predstavlja slabost i na tom mestu, da kažemo, se zadržavaju istraživanja i dalja primjena ovih biomaterijala do medicinskih proizvoda. I ovu slabost je fakultet prepoznao, tako da mi imamo razvijenu saradnju sa različitim grupama u različitim institucijama koje se bave istraživanjima u oblasti molekularne biologije, farmacije i medicine. Takođe, fakultet je uspostavio i infrastrukturu za translaciju rezultata istraživanja do primene, a to je inovacioni centar fakulteta, zatim mi smo suosnivači poslovno-tehnološkog inkubatora tehničkih fakulteta u Beogradu. Takođe imamo i razvijenu saradnju sa naučno-tehnološkim parkom u Beogradu, ali da bismo imali efikasan put od istraživanja do praktične primene, potrebna su zapravo povećanje znanja i ekspertize iz ove oblasti da bi ova translacija bila zaista efikasna i da bi se efikasno odvijala.
Tako da ovo je i tema ovog projekta i cilj projekta, ali nije samo da fakultet prima znanja i ekspertizu od partnerskih institucija, već da se formira jedan takozvani ekosistem, odnosno mreža, tako da će se ova znanja dalje prenositi, znači oko fakulteta do partnera i partnerskih institucija, zatim povezivanje sa industrijom, sa zdravstvenim sektorom, pa sve do javnosti, pacijenata i naravno međunarodne naučne zajednice. Da na taj način se oformi jedna mreža koja upravo omogućava da najbolji rezultati, odnosno oni koji imaju potencijalno najveće šanse za primjenu i dođu do novih medicinskih proizvoda i dođu do kliničke prakse. Aktivnosti na projektu su upravo i koncipirane sa tim ciljem i na taj način, tako da se znanje prenosi na fakultet kroz razne radionice, seminare, letnje škole, posete, a zatim isto tako se prenosi i do naših lokalnih partnera, a efikasnom diseminacijom rezultata i komunikacijom rezultata upravo želimo onda da stupimo u jači kontakt i jaču vezu sa našim okruženjem, a to su naravno naučna zajednica, zatim industrija, zdravstveni sektor i šira javnost koja treba da bude upoznata sa novim trendovima u nauci i novim mogućnostima za iznalaženje novih terapeutskih i medicinskih sredstava. Fokus projekta je na mlade istraživače, na jačanje upravljanja istraživanjima i projektima na fakultetu, ali i na uspostavljanje i jačanje veza sa industrijom, što ovaj webinar i predstavlja jedan korak u tom pravcu. Informacije o samim aktivnostima na projektu, o takođe nekim istraživačkim rezultatima, o grupama koje učestvuju na projektu mogu se naći na internet stranici projekta. Takođe mi imamo i YouTube kanal na kojem ima nekoliko video priloga i o projektu i o aktivnostima na projektu, ali i nekoliko naučno-popularnih video priloga za popularizaciju nauke. A ako imate Twitter nalog, onda možete pratiti vesti i na našem Twitter nalogu. Za sve kontakte možete se obratiti direktno meni ili bilo kom učesniku na projektu koje možete naći na internet strani i fakulteta i na internet strani projekta. I hvala na pažnji.